Zatišje povodom dječje nedjelje ni danas nije poštovano na Sarajevskom ratištu. Iz dijelova Dobrinje koje kontrolišu muslimanske snage otvarana je vatra na srpske položaje u Dobrinji 4. Sa Sokolja brda muslimanske snage granatama gađaju Rajlovac, a sa Vojničkog polja Neđariće. Srpski borci odgovaraju na ove napade. Kakav je moral kod srpskih boraca, je li još uvijek na visini? Što se tiče morala, ima ga dosta. Muslimani su dobili pojačanje i sad provociraju da mi krenemo u napad, da bi upravo ovaj dogovor što je tamo dogovoren, da to prekršimo. A mi smo sad obustavili paljbu, stali, branit ćemo se, pa dokle ko more. Najteže borbe tokom protekle noći vođene su na području Ilidže, koju su muslimanske snage napale sa Igmana artiljerijom, a iz pravca Otesa pješadijom. Tom prilikom poginula su 2 srpska borca, a nekoliko je ranjeno. Srpski vojni izvori saopštavaju da su ovo bile najžešće borbe od početka rata na Ilidžanskom ratištu. U Sarajevu danas vlada neobičan mir. Otvorenih sukoba nema ni na jednom dijelu Sarajevskog ratišta. Srpski vojni izvori saopštavaju da je čak i na Ilidži, gdje je proteklih dana bilo jakih okršaja, sasvim mirno. U trenucima predaha srpski borci našli su vremena i za knjigu. Dok ste ovdje na položaju, vidim i čitate, ja? Da, u slobodnom vremenu kad nema drugih obaveza i kad nema napada, tako uzmem malo pročitam. Šta vam je to, ljekovito i jestivo bilje i gljive? Gljive, da. Pa, znate, pošto sam ja Jovo, zovem se, a bio je Jovo na romaniji Travar. Jovo Mijatović poznat. Pa ja sad ovo proučavam da ga naslijedim. Ili se možda pripremate za ishranu u prirodi? A i to, da. U popodnevnim satima povremene snajperske pucnjave ima samo u Neđarićima i okolini Stupa.